Oni su nas tjerali u ćošak, ali znate šta je dobro kada se u ćošku? Možete ići samo naprijed. A kada sam u ćošku, najbolje se snalazim. Jer nazad nema, samo naprijed. I nek ne misle da se ne znamo snaći u tom ćošku. Čak mogu reći tu najbolje znam igrati. Radi se o amandmanima visine nevjerovatne 15,5 miliona konvertibilnih maraka. Skinuli su gorivo predviđeno za funkcionisanje civilne zaštite. Koje su to štetočine? Politički monstrumi, idioti. Porezi na nepokretnost naravno smanjeni su na minimum. Što će to Banja Luci? Što će Banja Luci 5-6 miliona od toga? Naravno, 2 miliona skinite sa saobraćaj puta. To ćemo krpati rupe, asfaltirati pute. To uopšte ne treba. Milion maraka skinite za održavanje higijene u gradu. Što će i to, jel tako? I znate gdje su samo stavili novac? Na sva preduzeća, ustanove gdje su njihovi direktori. Vi, Srbi pravoslavci, sram da vas bude. Stoko politička. Banja Luka ne treba da ima Srpsku pravoslavnu Novu godinu. Sa svih tih manifestacija skinite pare, jel? Ja samo mogu na dan sjednice da pozovem sve vatrogasce, napravimo naše barikade ovdje njima, jer nama očigledno ne trebaju Šiptari, Albanci, jel? Kad imamo njih, kad ovako planiraju i smišaju. Ovdje da parkiramo sva vatrogasna kola, svaki odbornik ne preuzme 2-3 auta, ne toči gorivo. Počela je decenija uspona.